Šta se događa danas? Glazbena vježbaonica koju vode učenici srednje škole Pakrac fizioterapeuti pod vodstvom nastavnice Marine Grčević. Jesu li učenici odmah pristali na vašu ideju? Jesu, odmah su pristali. Mi to provodimo već evo 3. godinu za redom i oni su već bili spremni na ovo i očekivali su da ću ih pitati. Je li vam bilo teško postavljati poligone? Zapravo i nije, zato što većinu stvari radimo u školi u kabinetu i hvala Bogu imamo jako dobre profesore koji su nas naučili to, pa smo mogli u, ajmo reći, kratkom roku smisliti puno vježbi. Što ti je bilo najteže? Ne, odvezivanje čvora. Što će se dogoditi danas navečer? Danas navečer imamo projekciju jednog izvrsnog dokumentarnog filma koji se zove Cinema Laika i to je vrlo zanimljiv film u kojem poznati redatelj Aki Kaurismäki u Finskoj, odnosno u jednom ruralnom dijelu Finske pokušava sagraditi kino. I uglavnom jedna vrlo zanimljiva dokumentarna priča. Film ćemo projicirati u dvorani Julijani u Spahijskom podrumu s početkom u 19 sati. A ništa, večeras svi u kino i uživajte u drugom danu Multipaka. A vidimo se i sutra!